Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Oko 300 kosovskih specijalaca u pratnji brojnih oklopnih vozila ušlo je sinoć iz pravca Južne Kosovske Mitrovice u Severnu Mitrovicu. Posle ulaska kosovskih specijalaca u severnom delu Kosovske Mitrovice mirno je i nema incidenata, ali je napeto. Kurtijev cilj je okupacija severa Kosmeta, poručio je Petar Petković, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Beograd će razmotriti povratak do 1000 pripadnika bezbednostnih snaga na Kosovo i Metohiju po rezoluciji 1244, rekao je Petković, a međunarodnoj zajednici poručio da ne treba da bude iznenađena odlukama Beograda, koji je odlučan da sačuva srpski narod u južnoj pokrajini. Delovanjem Aljbina Kurtija dovedeni smo na ivicu oružanih sukoba, ocenila je danas premijerka Ana Brnabić i iznela mišljenje da Srbija ima pravo i nameru prema rezoluciji Ujedinjenih nacija 1244 da na Kosovo i Metohiju vrati određeni broj trupa. Poslanici Skupštine Srbije izglasali su predlog budžeta za 2023. godinu, a ministar finansija Siniša Mali rekao je da se glasanjem za ovaj budžet glasalo za očuvanje životnog standarda građana Srbije, značajnim izdvajanjima za kapitalne investicije i borbi sa energetskom krizom. Budžet je veći za 7,8% u odnosu na aktuelni rebalans, a deficit od 3,3% dogovoren je sa MMF-om. Ocenjeni nivo javnog duga na nivou opšte države smanjuje se i do kraja naredne godine na nivou od 56,1% BDP-a. Takođe očekuje se da sledeće godine srpska privreda ostvari rast od 2,5%. Benzin i dizel su jeftiniji za 4 dinara u odnosu na cene prethodne sedmice. Cena evrodizela u narednih 7 dana biće 201 dinar, a evro premium BMB 95 benzin iznosit će 171 dinar za litar. Nove cene se objavljuju svakog petka do 15 časova, a vlada Srbije produžila je trajanje uredbe o ograničenju visine cena derivata nafte do 31. decembra. Od nedelje 11. decembra počinje primjena novog reda vožnje na prugama u Srbiji, a planiran je saobraćaj po dva međunarodna i pogranična voza. U informaciji na sajtu Srbija voza navodi se da je planiran saobraćaj 206 vozova u unutrašnjem saobraćaju i 128 vozova iz sistema BG Voz. Radost viđenja po 111. put doživeli su sinoć članovi i prijatelji Društva za afirmaciju invalida Feniks na poselu Feniks i prijatelji u klubu za dnevni boravak. Bilo je to poetsko muzičko veče na kome su učestvovali pesnici Mirjana Sokolović, Zdravko Knežić i Stevan Korać, koji su svoje stihove govorili uz muzičku pratnju Jana Čemerskog, ali pesme su govorili i prisutni članovi Feniksa. Jelica Despot, predsednica, je na početku okupljanja podsjetila na značajne datume u decembru, poput 3. decembra kada se obeležava Dan osoba sa invaliditetom i na 5. decembar Dan volontera, i naglasila da bez obzira na ove datume, da se oni na lokalnom nivou fokusiraju na svoju sredinu i trude se da budu vidljivi. Posela su jedan od načina koji tome doprinose, a svaki susret njih uzajamno oplemenjuje. Do kraja godine očekuje ih još godišnja skupština udruženja. Decembar donosi obilje programa uoči novogodišnjih praznika, a jedan od takvih su zimske čarolije u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova. Muzičko-dečija manifestacija će ove godine biti organizovana po 15. put, a održat će se u nedelju 11. decembra u pozorišnoj sali. Učestvovaće oko 200 dece iz Stare Pazove, a voditelj i zabavljač će biti Bane Rosić, leteća gitara. Manifestacija je počela da se organizuje 2006. godine, jer ova sredina ima mnogo talentovane dece i na radost organizatora uz jednogodišnju pauzu stigla je do svog 15. izdanja. Zimske čarolije počinju u nedelju u 17 časova, a ulaznice koje su u prodaji koštaju 300 dinara.
U prostorijama Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi u nedelju će biti organizovana još jedna manifestacija, tradicionalni božićni bazar u organizaciji Udruženja pazovačkih žena. Otvaranje bazara planirano je u 9 sati, dok će rukotvorine biti izložene tokom celog dana do večernjih sati. Na bazaru se očekuje učešće i udruženja iz ostalih mesta Staropazovačke opštine, koja će ponuditi svoje domaće proizvode od božićnih i novogodišnjih ukrasa do kolača i slatkiša. Proteklog vikenda u Draču u Albaniji održano je Balkansko prvenstvo u tekvondu. Učešće u borbama je uzelo više od 450 takmičara iz svih balkanskih zemalja. Tekvondo klub Imperium iz Nove Pazove predstavljale su tri devojčice. Čudesna desetogodišnja Nina Grujić ostvarila je blistav rezultat i na prvenstvu je osvojila zlatnu medalju. Ova devojčica, koja tekvondo trenira samo 2 godine, do prvog najsjajnijeg odličja na ovako velikom takmičenju došla je ubedljivim pobedama na takmičarkama iz Grčke i Crne Gore. Ispred tekvondo kluba Imperium učestvovale su i 11-godišnja Jana Stojanović, kao i 13-godišnja Anđela Vujin, koje su nakon nekoliko pobeda u izuzetno zahtevnim borbama izgubile u meču za zlato, te se tako okitile srebrnim medaljama. Trener novopazovačkog tekvondo kluba Danilo Vukilić izrazio je veliko zadovoljstvo na postignutom uspehu u nadi da će takmičari i u budućnosti postizati zavidne rezultate. Zahvalio se na bezrezervnoj podršci opštini, koja je i ovog puta izašla u susret i obezbedila novčana sredstva za odlazak u Drač. Ovo je još jedan u nizu uspeha novopazovačkih predstavnica u tekvondo sportu. Pomenute sportistkinje su po običaju dale svoj maksimum i u veoma jakoj i kvalitetnoj konkurenciji i time uspele da donesu 3 veoma važne medalje za Novu Pazovu, čitavu opštinu, ali i državu Srbiju. Ljubitelji odbojke u Staroj Pazovi moći će sutra da uživaju u susretu dve domaće ekipe. Omladinac od 19.30 časova dočekuje Jedinstvo u okviru 10. kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije. Odbojkašice Jedinstva su trenutno jedina neporažena ekipa sa 9 uzastopnih pobeda, dok se mlada ekipa Omladinca iz Novih Banovaca nalazi u donjem delu tabele. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove dočekuju sutra ekipu Takova iz Gornjeg Milanovca u okviru 10. kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije. Meč se igra od 17 časova u hali Jedinstvo. Stara Pazova je u subotu domaćin susreta između košarkaša Dunava i Tamiša u Hali Park od 18 časova. Posle 11 odigranih kola Admiral Bet košarkaške lige Srbije, Alasi iz Banovaca zauzimaju 12. mesto, dok se gosti iz Pančeva nalaze na 9. mestu tabele. Vreme sutra oblačno, toplo i kišovito uz umeren i jak jugoistočni vetar. Najniža jutarnja temperatura do 4, najviša dnevna do 14 stepeni. I u nedelju nas očekuje slično vreme. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.